Pitagorina teorema glasi: površina kvadrata konstruisanog nad hipotenuzom pravouglog trougla jednaka je zbiru površina kvadrata konstruisanih nad katetama tog trougla i ovu formulaciju prati i skica gdje imamo pravougli trougao čije su katete A i B i hipotenuza C i imamo konstruisane kvadrate nad katetama, to su ovaj zeleni i ljubičasti kvadrat, i imamo kvadrat konstruisan nad hipotenuzom, to je ovaj crveni kvadrat. Matematički zapisano, C na kvadrat je A na kvadrat plus B na kvadrat. Postoji jedna zgodna formulacija Pitagorine teoreme iz Nušićeve autobiografije koja se lako pamti, a glasi: kvadrat nad hipotenuzom, to zna svako dete, jednak je zbiru kvadrata nad obe katete. Prvi zadatak je vrlo jednostavan i zahtjeva samo direktnu primjenu Pitagorine teoreme. Izračunaj hipotenuzu pravouglog trougla ako su njegove katete 5 cm i 12 cm. Evo pravouglog trougla, jedna kateta kraća 5 cm, to je ova narandžasta duž, druga kateta 12 cm, to je ova roze duž, i hipotenuza je plava duž obeležena sa x. Primenimo Pitagorinu teoremu: x na kvadrat jednako je 12 na kvadrat plus 5 na kvadrat, x na kvadrat je 144 plus 25, x na kvadrat je 169, x je koren iz 169, odnosno x je 13 cm. Dakle, hipotenuza ovog pravouglog trougla je 13 cm. Napomenim ovdje sljedeće. Jednačina x na kvadrat jednako 169 ima dva rješenja, plus 13 i minus 13. Kako se radi o dužinama stranica, uzimamo u obzir samo pozitivno rješenje, jer dužina stranice ne može biti negativan broj. Ovo se odnosi kako na ovaj, tako i na sve naredne zadatke koje ćemo rješavati, a gdje ćemo u toku rada nailaziti na ovu kvadratnu jednačinu. Drugi zadatak glasi: izračunaj dužinu duži MN, i data je sljedeća slika na kojoj uočavamo dva pravougla trougla gdje su neki njihovi elementi dati, neki nisu, odnosno neke treba da odredimo sami. Prvi pravougli trougao koji uočavamo jeste trougao PQN. Poznata je njegova hipotenuza, ona je 29 cm i jedna kateta 21 cm. Drugu katetu QN odredit ćemo primjenom Pitagorine teoreme. Dakle, QN na kvadrat je 29 na kvadrat minus 21 na kvadrat. To je 841 minus 441, to je 400. Dalje je QN jednako koren iz 400 i QN je jednako 20 cm. Sljedeći pravougli trougao koji uočavamo jeste trougao QMN. Poznata je hipotenuza 20 cm i jedna kateta 12 cm. A drugu katetu, a to je upravo ova duž koja se u zadatku traži, MN, odredit ćemo primjenom Pitagorine teoreme. MN na kvadrat je 20 na kvadrat minus 12 na kvadrat, to je 400 minus 144, dakle MN na kvadrat je 256 i odatle je MN jednako koren iz 256, odnosno MN je jednako 16 cm. Dakle, dužina duži MN je 16 cm. Zadatak broj 3 glasi: odredi visinu koja odgovara hipotenuzi pravouglog trougla ABC čije su katete 15 cm i 20 cm. Znači, dat je pravougli trougao ABC sa katetama 20 i 15 cm. I treba da odredimo visinu koja odgovara hipotenuzi, to je ova crvena duž koja polazi iz temena pravog ugla i normalna je na hipotenuzu.
Kako je trougao ABC pravougli, za njega važi Pitagorina teorema pomoću koje nalazimo hipotenuzu. BC na kvadrat je AB na kvadrat plus AC na kvadrat. Dalje je BC na kvadrat jednako 20 na kvadrat plus 15 na kvadrat, odnosno BC na kvadrat je 625 i sama hipotenuza BC je koren iz 625, a to je 25 cm. Kada smo odredili hipotenuzu ovog trougla, sada ćemo naći površinu. Površina pravouglog trougla jednaka je polovini proizvoda dužina njegovih kateta, odnosno u ovom našem zadatku P je jednako AB puta AC kroz 2, P je jednako 20 puta 15 kroz 2 i površina pravouglog trougla je 150 cm kvadratnih. Površina pravouglog trougla može da se izračuna na još jedan način. Naime, površina pravouglog trougla jednaka je također i polovini proizvoda dužina hipotenuze i njene visine. I upravo ćemo tu formulu iskoristiti za određivanje visine. P je jednako BC puta H kroz 2. Odatle je H jednako 2P podeljeno sa BC. H je jednako 300 kroz 25 i visina koja odgovara hipotenuzi je 12 cm. Četvrti zadatak glasi: izračunaj obim pravouglog trougla čija je hipotenuza 10 cm, a jedna kateta je za 20% kraća od nje. Skicirajmo taj pravougli trougao, hipotenuza mu je 10 cm i obeležimo katete sa x i y i neka je, na primjer, kateta x za 20% kraća od hipotenuze, što možemo zapisati kao x je jednako 80% od 10 cm. Zašto 80%? Pa čitava hipotenuza predstavlja jedno cijelo, dakle predstavlja 100%, a kako je kateta x za 20% kraća, to znači da ona predstavlja 80% od ukupne dužine hipotenuze, te stoga zapisujemo da je x jednako 80% od 10 cm. Matematički zapisano, x je jednako 0,8 puta 10 i kada to izračunamo dobijamo da je x 8 cm. Kako se u zadatku zahtjeva da izračunamo obim pravouglog trougla, a znamo da je obim jednak zbiru dužina svih stranica, to znači da treba još da odredimo i katetu y, a to ćemo učiniti primjenom Pitagorine teoreme. Y na kvadrat je 10 na kvadrat minus 8 na kvadrat. Y na kvadrat je 100 minus 64, a to je 36, pa je onda y jednako koren iz 36 i y je 6 cm. Obim trougla bit će zbir dužina svih stranica 10 plus 8 i plus 6 i to je 24 cm. Peti zadatak glasi: površina pravouglog trougla je 16 cm na kvadrat, a jedna kateta je 4 cm. Izračunaj obim trougla i poluprečnik opisane kružnice oko tog trougla. Dat je, dakle, pravougli trougao ABC, čija je površina 16 cm kvadratnih i jedna kateta 4 cm. Površina pravouglog trougla jednaka je polovini proizvoda njegovih kateta. Odakle možemo naći drugu katetu? Kateta B bit će 2P podeljeno sa C i dobijamo da je kateta B 8 cm. Kako je trougao pravougli, hipotenuzu ćemo naći primjenom Pitagorine teoreme. BC na kvadrat je 4 na kvadrat plus 8 na kvadrat.
BC na kvadrat je 16 plus 64, a to je 80. BC je koren iz 80. Koren iz 80 zapisujemo kao koren iz 16 puta koren iz 5 i dobijamo da je hipotenuza 4 korena iz 5 cm. Obim trougla je zbir svih stranica, 4 plus 8 i plus 4 korena iz 5 i to je ukupno 12 plus 4 korena iz 5 cm. Sada opišimo oko ovog pravouglog trougla kružnicu. Centar opisane kružnice pravouglog trougla nalazi se u središtu hipotenuze, to je ova tačka obeležena sa S, a poluprečnik je jednak polovini hipotenuze, dakle R je jednako A pola, to je 4 korena iz 5 polovina i poluprečnik opisane kružnice je 2 korena iz 5 cm. Šesti zadatak glasi: senka jednog drveta dugačka je 8 metara ako je rastojanje od vrha drveta do vrha senke 17 metara, koliko je visoko drvo? Skicirajmo drvo, senku koja je 8 metara i povežimo vrh drveta i vrh senke. To je ova crvena duž dužine 17 metara. Drvo, senka i duž koja spaja vrhove drveta i senke obrazuju pravougli trougao, pa ćemo visinu drveta koju ćemo obeležiti recimo sa h naći primjenom Pitagorine teoreme. H na kvadrat je 17 na kvadrat minus 8 na kvadrat, h na kvadrat je 289 minus 64, h na kvadrat je 225, h je koren iz 225 i h je 15 metara, odnosno drvo je visoko 15 metara. Sedmi zadatak. Petar je vozio rolere najpre 400 metara na jug, zatim 90 metara na zapad, da bi se najkraćim putem vratio na početno mesto. Koliko je ukupno metara prešao Petar? Evo Petra. On najpre kreće ka jugu i to vozi 400 metara ka jugu, zatim ide na zapad, 90 metara vozi rolere na zapad i onda se najkraćim putem vraća na početno mesto, a najkraći put jeste duž koja spaja Petrovo početno mesto i tačku do koje je stigao na zapadu. Petrova putanja predstavlja jedan pravougli trougao. Obeležimo katete sa A i B i hipotenuzu sa C i primenimo Pitagorinu teoremu na taj pravougli trougao. C na kvadrat je A na kvadrat plus B na kvadrat. C na kvadrat je 400 na kvadrat plus 90 na kvadrat, što kada se sabere iznosi 168.100, pa je C koren iz 168.100 i dobijamo da je C 410 metara, pa je onda ukupan put koji je Petar prešao, zbir svih stranica ovog pravouglog trougla, odnosno njegov obim, i to je 900 metara. Osmi zadatak glasi: izračunaj površinu pravouglog trougla ako je dužina katete naspram ugla od 30 stepeni 6 cm. Dakle, imamo pravougli trougao, jedan od oštrih uglova je 30 stepeni i kateta naspram tog ugla je 6 cm. Pa je taj trougao pravougli sa uglovima 90, 60 i 30 stepeni, a znamo da za takav pravougli trougao važi da je hipotenuza 2 puta duža od katete naspram ugla od 30 stepeni, pa je zato hipotenuza ovog pravouglog trougla 12 cm. Označimo nepoznatu katetu sa x i tu katetu ćemo odrediti primjenom Pitagorine teoreme. Dakle, x na kvadrat je 12 na kvadrat minus 6 na kvadrat, to je 144 minus 36, to je 108, pa je x koren iz 108, što ćemo napisati kao koren iz 36
puta koren iz 3, to je 6 korena iz 3 cm i površina pravouglog trougla jednaka je polovini proizvoda dužine njegovih kateta, pa je P jednako 6 puta 6 korena iz 3 kroz 2 i površina ovog pravouglog trougla je 18 korena iz 3 cm kvadratnih.